Dodik ponovo negirao genocid, dobio je odgovore u komentarima, Dragan Bursač mu objasnio. Guranjem rezolucije o Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a, bošnjački političari u Bosni i Hercegovini trajno će urušiti svaku mogućnost dogovora sa Srbima, poručio je predsjednik entiteta RS. Nakon što su objavljeni dijelovi rezolucije o genocidu u Srebrenici, koja će se početkom maja naći na dnevnom redu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, oglasio se Milorad Dodik, predsjednik BiH entiteta RS, i ponovo po ko zna koji put negirao genocid. Usput je izvrijeđao Bošnjake, Nijemce i međunarodnu zajednicu. Guranjem rezolucije o Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a, bošnjački političari u Bosni i Hercegovini trajno će urušiti svaku mogućnost dogovora sa Srbima. Potpunom zloupotrebom i privatizacijom institucija od strane Bošnjaka, sponzorisanih od Njemačke, pokazuju da Bosna i Hercegovina ne može preživjeti ovu podvalu u vezi sa Srebrenicom, objavio je Dodik na društvenoj mreži X, te nastavio: sve u vezi sa Srebrenicom je jedan politički projekat koji treba trajno da obilježi srpski narod, a istorija će pokazati da li je to projekat bivšeg predsjednika Amerike Billa Clintona i tadašnjeg bošnjačkog lidera u Bosni i Hercegovini Alije Izetbegovića. Srbi ne smiju da nasjedaju na ove provokacije bošnjačkih političara i njihovih sponzora sa zapada, koji su i tada i sada imali za cilj satanizaciju srpskog naroda. Postoje ozbiljni dokazi da je Srebrenica bila dogovor Alije Izetbegovića i Billa Clintona. Ni u tom smislu događaji u Srebrenici se ne mogu po međunarodnom pravu okarakterisati kao genocid, tvrdi Dodik. Bošnjaci i Nijemci prvenstveno, koji žele da operu svoju zločinačku prošlost, sada žele političkim nasiljem da nametnu to pitanje. Mi Srbi kažemo da to nije bio genocid i da ne prihvatamo nikakve rezolucije niti platforme. Kao nacija treba da odbacimo nametanje ovog pitanja, da mu ne dajemo nikakvo pokriće. Za Srbe to nije bio genocid i apsolutno treba odbaciti bilo kakve spekulacije o tome, zaključio je ponovno Dodik. Nacrt rezolucije o genocidu u Srebrenici objavio je Ivica Poljić, dugogodišnji BiH novinar i dopisnik Al Jazeere iz Vašingtona, te poručio kako je sada jasno da su Dodik i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić vrištali u prazno. Istovremeno je najavio da rezolucija UN stiže na dan kada su Vučićevi i Dačićevi specijalci izbačeni iz Sarajeva, a grad Sarajevo spašen od okupacije i pokolja. Na Dodikovu objavu uslijedili su brojni komentari, pa mu je između ostalog odgovorio i Dragan Bursač, novinar i kolumnista je iz Banje Luke, poručivši: Milorade, rezolucija o Srebrenici je civilizacijski akt, a upravo tvoj način razmišljanja govori i zašto je genocid počinjen i zašto srpski narod nema snage da se suoči sa istinom. I upravo zato rezolucija. A jedna pratiteljica je objavila snimak Dodika koji je svojevremeno nedvosmisleno priznao genocid. Kakva crna nacija, Mile, nacija je u toj istoj Njemačkoj bauštela zbog tvoje takozvane zaštitničke strategije. Rezolucija je odgovor na vaše kontinuirano negiranje genocida, vrijeđanje 9. januar i vaše pljuvanje po ljudima vlastite zemlje. Sramite se i nadam se da će rezolucija proći velikom većinom. Uprkos izraelskim restrikcijama, Bajram namaz u Al-Aksi klanjalo više od 60.000 vjernika. Očevici su za Anadoliju kazali da je izraelska policija napala neke ljude dok su ulazili i izlazili iz džamije u oblastima Bab al-Asbad i Bab al-Silsila u starom gradu. Uprkos izraelskim restrikcijama, više od 60.000 Palestinaca klanjalo je jutros Bajram namaz u džamiji Al-Aksa u okupiranom istočnom Al-Kudsu u Jerusalemu, ali ovaj ramazanski Bajram Palestinci nisu dočekali u veselju, obzirom da već duže od pola godine traju krvavi izraelski napadi na pojas Gaze. Veliki kontingenti izraelskih policajaca bili su raspoređeni na ulazima u kompleks Al-Akse, okolini i sokacima starog gradskog jezgra. Ured za islamske zadudžbine u Jerusalimu saopštio je da je Bajram namaz u Al-Aksi klanjalo više od
od 60.000 vjernika. Reporter Anadolije javlja da su vjernici počeli da stižu u sveti kompleks Al-Akse od ranih jutarnjih sati i da se kiša utopila u ambijent tuge zbog stradanja desetine hiljada Palestinaca u Gazi proteklih mjeseci. Očevici su za Anadoliju kazali da je izraelska policija napala neke ljude dok su ulazili i izlazili iz džamije u oblastima Bab al-Sabat i Bab al-Silsila u starom gradu. Izraelska policija zabranila je mnogima od njih da uđu u Al-Aksu, pa su klanjali na vanjskim kapijama džamije. Izrael je ograničio pristup palestinskim muslimanima džamije Al-Aksa usred rastućih tenzija širom okupirane zapadne obale zbog stalne ofanzive izraelske vojske na pojas Gaze. Nakon Meke i Medine, Al-Aksa džamija je treće najsvetije mjesto na svijetu za muslimane. Izrael je okupirao istočni Jerusalem tokom arapsko-izraelskog rata 1967. godine. Anektirao je cijeli grad 1980. u potezu koji međunarodna zajednica nikada nije priznala. Biden tvrdi da je pristup Netanjahua u Gazi pogrešan. Američki predsjednik Joseph Biden kritizirao je izraelsku vojnu strategiju u Gazi uz ocjenu da je pristup izraelskog premijera Benjamina Netanjahua pogrešan. Mislim da je ono što radi pogrešno. Ne slažem se sa njegovim pristupom, rekao je američki predsjednik u intervju televiziji Univision. Biden je apelirao da Izraelci pozovu na prekid vatre, da omoguće pun pristup hrani i lijekovima u narednih 6 ili 8 nedjelja. 6 mjeseci nakon početka rata izazvanog napadom pokreta Hamas, organizacije koju Sjedinjene Američke Države i Europska unija smatraju terorističkom na Izrael, nastavljaju se izraelske vojne operacije u pojasu Gaze. U Kairu se očekuje nastavak razgovora o primirju i oslobađanju talaca, nakon što višesedmični razgovori nisu doveli do sporazuma o prekidu vatre. Pola godine otkako je napad predvođen Hamasom, koga Sjedinjene Američke Države i Europska unija smatraju terorističkom organizacijom, izazvao novi rat na Bliskom istoku. Izraelska vlada je suočena sa sve oštrijom međunarodnom reakcijom na njenu vojnu kampanju na razorenoj palestinskoj teritoriji, ali i masovnim uličnim protestima kod kuće. Rat u pojasu Gaze izbio je nakon što je Hamas izveo napade u Izraelu 7. oktobra prošle godine, kada je prema izraelskim podacima ubijeno 1200 ljudi, dok je uzeto 253 taoca. Od tada je u izraelskoj ofanzivi, prema navodima Ministarstva zdravstva Gaze, pod kontrolom Hamasa ubijeno najmanje 33.360 Palestinaca.